Izuzetno toplo vreme iza nas prouzrokovalo je nemogućnost rada klizališta Sportskog centra Požarevac. Najava nižih temperatura u drugom delu februara omogućit će da klizalište nastavi sa radom. Marija Trnavac, direktorka Sportskog centra, najavila je da će od ovog vikenda ponovo klizalište početi sa radom, a ukoliko vreme dozvoli, prvi dan nastavka može biti i u petak 12. februara, po istim uslovima i cenama kao sa početka sezone, odnosno u pet termina po ceni od 150 dinara za ulaz i 100 dinara za klizalište kojih ne poseduje.